Vijesti radija Astra. Pripadnici američkog kontingenta KFOR-a uklonili su jutros betonske blokove koje su bili postavljeni na putu u mestu Rudare, koji od Južne Mitrovice vodi prema Raškoj u centralnoj Srbiji. Betonske blokove uklonjene su mehanizacijom, a akciju je nadgledao veliki broj vojnika pod punom ratnom opremom. Dok je trajala akcija, putevi iz pravca Zvečana i Rudara duže od 3 sata blokirali su poljski vojnici KFOR-a, a nakon oglašavanja sirene u Zvečanu i Mitrovici okupio se veliki broj građana. Građani su mirno stajali kod mosta u Zvečanu do 5 sati i 30 minuta kada su putevi deblokirani. Kosovski lideri tvrde da je u Briselu na posljednjoj rundi razgovora postignuta saglasnost o formiranju fonda za razvoj opština na sjeveru Kosova. Opozicija zahteva dodatno objašnjenje, dok jedni smatraju da odvojeno finansiranje predstavlja korak ka autonomiji. Drugi ističu da takav sporazum ne krši Ustav Kosova. Opozicija na Kosovu zatražit će od premijera Hašima Tačija više transparentnosti po pitanju fonda za razvoj opštine na sjeveru zemlje. Dogovor o takvom fondu postignut je tokom dijaloga premijera Kosova i Srbije u Briselu, a njegov je cilj bio transparentno raspolaganje sredstvima za razvoj opštine na sjeveru gdje živi većinsko srpsko stanovništvo, a koje paralelno funkcionišu izvan ustavnog i pravnog sistema Kosova i na osnovu zakona Srbije. Opozicija u Prištini je jedinstvena samo kada su u pitanju zahtevi za više detalja o fondu, ali ne i oko njegovog političkog uticaja, dok iz Demokratskog saveza i iz Alijanse za budućnost ne smatraju da jedan takav fond vodi ka autonomiji sjevera. Pokret Samoopredeljenje ipak vjeruje da odvojen budžet za taj dio zemlje ipak govori o statusu autonomije na sjever. Prethodno je zamjenica premijera Kosova Edita Tahiri istakla da će se carinski prihodi sa graničnih prelaza 1 i 31 slivati u privremeni fond i da će se potom ta sredstva ulivati u budžet Kosova. Tim fondom će potom raspolagati zajednička komisija u kojoj će biti jedan član kosovske vlade, jedan predstavnik Srba sa sjevera i jedan predstavnik Evropske unije. Skupštinom Kosova ne dominiraju vladajući subjekti niti opozicija, shodno tome niko ne može da obori vladu. Pokret Samoopredeljenje odavno je preduzeo inicijativu da glasa o prijedlogu protiv izvršne vlasti koja nije dobila dovoljan broj potpisa poslanika za povjerenje vlade u Skupštini. LDK je navela da kada je smjena vlade u pitanju da će dobiti glasove za povjerenje vladi, ali prethodno ako postoji garancija da li će na takav način vlada pasti, ali je njihova odluka promijenjena juče. 3 opozicione partije zajedno imaju 51 mandat, 10 manje od minimalnog broja glasova potrebnih da proglase da je vlada raspuštena. Da li će 12 poslanika koji imaju parlamentarnu grupu, ali samo njih 4 ili 5 poslanika su za pokretanje ovakve inicijative, ali se ne očekuje da će doći na dnevnom redu, a ključnu ulogu ima AAK koja čini napore da se priključi osobama koje upravljaju vladom, prenosi na kraju Koha Ditore. Poslanica Alijanse za budućnost Kosova Donika Kadaj Bajupi rekla je da Ramuš Haradinaj ne bi imao protiv kandidata za izbore u AAK. Međutim, prema njenim riječima, AAK nije kao PDK, ali kako je ona izrazila biće i AAK. Govoreći o izborima u Alijansi, kaže da je tek na početku procesa, a da na kraju Alijansa za budućnost Kosova će biti još jača. AAK poslanica je u Interaktivu rekla da u odboru PDK postoje neki ljudi koji imaju probleme sa zakonom. Ona je dalje dodala da je PDK konvencija preterano montirana, čak i nakon svih organizovanih otkrivanja u samoj stranci nije vidjela ništa demokratski. Prema njenim riječima PDK se može reći da je prava stranka i dodala da je najbolja opcija da se poboljša život na Kosovu i da se postojeća vlada raspusti, prenosi portal Indeks Online. Vlada Kosova je izdvojila 30 miliona eura za početak izgradnje autoputa Priština-Skoplje. Deo novca koji je dospeo u budžet vlade bit će izdvojen za izgradnju autoputa, a pomenuta suma će se dobiti od prodaju društvenih preduzeća. Projekat bi trebao da bude realizovan u roku od 4 godine, tako prenosi prištinski list Bota Sot.
Dva pripadnika policije Kosova su suspendovani sa posla do okončanja istrage koje se sprovodi u vezi sa slučajem hapšenja 9 tjelohranitelja šefa Kancelarije za Kosovo u vladi Srbije Aleksandra Vulina. Policiji se navodno sumnjiče da su koristili fizičku silu dok su uhapšeni Srbi bili držani u pritvoru. Kao rezultat zajedničke istrage koje su sproveli policijski inspektori Kosova i EULEX-a vezano za incident koji se desio 7. januara 2013. godine, dva pripadnika policije Kosova su suspendovana do okončanja istrage. Policija Kosova će nastaviti da sarađuje sa policijskim inspektoratom Kosova i EULEX-a tokom istrage. S pojavom novih činjenica o slučaju policije Kosova će preduzeti sve potrebne i odgovarajuće mjere, stoji u saopštenju policije Kosova. Na osnovu saopštenja osumnjičene osobe su uhapšene od strane policije na temelju odobrenja od strane tužioca, pošto su tokom pratnje Vulinove kontrole, za što je bila odgovorna policija Kosova, ponašali se i djelovali sumnjivo i svi bili isto obučeni, pa je zbog sigurnosti osoblja policije privela i odvela u policijsku stanicu. Privedene osobe su cijelo vrijeme sa dva privatna vozila pratila kolonu Aleksandra Vulina i bili su sumnjivi za pripadnike policije Kosova. Policija Kosova je privela 5 osoba u policijsku stanicu koje su osumnjičene za rušenje spomenika na pravoslavnom groblju u Vitini, potvrdio je portparol regionalne policije Ismet Hašani. Maloljetnici se sumnjiče da su 21. ovog mjeseca oštetili ploče na spomenicima iz još uvijek nepoznatih razloga. Kako javljaju mediji, privedenima je omogućeno da se brane za slobodu. Prema riječima portparola policije, svi privedeni su Albanci iz Vitine. Radi se od 5 osoba, o jednom 18-godišnjaku i 4 maloljetnih dječaka. Prema dokazima koji su pronađeni na groblju, sumnja se da su bili umješani u rušenju spomenika na groblju u Vitini, rekao je Hašani. Uhapšeni su saslušani u policijsku stanicu u Vitinu u prisustvu advokata i radnika socijalne službe koje je nadležna za maloljetnike i maloljetne delikvente. Nakon saslušanja oni su pušteni da se brane sa slobode. Konsultovan je tužilac, on je naredio da slučaj bude predat sudu i da se vodi redovni sudski postupak, rekao je Hašani. Danas će biti pretežno oblačno sa kišom, susnežicom, a u višim planinskim predelima i sa snegom. Temperatura će se kretati u Župskom kraju od 6 do 9 stepeni Celzijusa, u Prizrenu se očekuje da najviša temperatura dostigne i 12 stepen Celzijusa. Čuste vijesti Radija Astra, poštovani slušalci, ove iste vijesti možete ih pratiti i preko interneta na Facebook stranici Radija Astra i na web portalu info_ks.net, a kompletan naš program prate slušalci, odnosno gledalci koji su priključeni na kablovskom operateru TV Eho Rečane. Mi vam želimo dobar prijem i ugodne trenutke u nastavku našeg programa. Svako dobro i do slušanja.